Na kompletnoj teritoriji opštine Vlasenica još uvijek je vanredno stanje. Na jutrošnjem sastanku smo se dogovorili da odluku o proglašenju vanrednog stanja ne stavljamo van snage danas do 2 sata, kada ponovo treba da se sastane štab na kome ćemo sagledati ponovo situaciju i procijeniti da li imamo elemente za ukidanje vanrednog stanja. Na teritoriji opštine Vlasenice imamo preko 300 individualnih objekata sa većom materijalnom štetom, 55 individualnih objekata sa potpuno uništenim krovnim pokrivačem. Imamo oštećenja na privrednim objektima, objektima javnih institucija i oko 2000 objekata individualnih za stanovanje koje imaju manju materijalnu štetu. Finansijski presjek trenutno nemamo. O ukupnom iznosu štete u ovom momentu na, da kažemo, građevinskim objektima za stanovanje ili privrednim ili javnih institucija, a pored njih na teritoriji opštine Vlasenica je uništeno dosta infrastrukture na objektima elektrodistribucije, vodovoda, putevima, tako da smo poslali građevinske inženjere, to jeste stručne službe, da obilazi teren i da nam do nekih 3 sata napravi prve finansijske procjene, a mi ćemo onda ispred lokalne zajednice tražiti pomoć gdje god to budemo mogli.